Današnja partija je počela od samog početka oštro, napadom na centar. U pitanju je varijanta koja se zove Smith Mora Gambit, varijanta sicilijanske odbrane. I nakon razvoja skakača, beli pokušava da se oslobodi pešaka, crni odlučuje da se zaštiti svojim pešakom e5 i nakon ponovnog napada c3 razvija svog skakača i brani svog pešaka. Dolazi do uzimanja na d4, nakon čega dolazi do razvoja lovca sa napadom i šahom. Beli koristi priliku da se zaštiti i razvije skakača, gubi pešaka d4, uzima ga naravno svojim skakačem, posle čega je razvijen skakač f6 sa pretnjom pešaku e4 i naravno beli odlučuje da igra skakač uzima c6, napad na damu, biva uzet od strane pešaka b i nakon odbrane svog pešaka napad na centar i još jedna razmena figura. Beli je odlučio da stavi svog kralja na sigurno, ostao je bez skakača c3, bio prisiljen da ga uzme pešakom i nakon gubitka i ovog pešaka c3, evo nas u kritičnom momentu ove partije. Ako ste pažljivo pratili od samog početka, izuzetno dobra igra sa strane belog i naravno i crnog, i to je sve trajalo ovako do sad ovog momenta i činilo se da će ići tako do kraja partije i nekako mi sve se očinilo kao nerešena partija. Ali beli je na potezu. I beli je igrao takav potez koji će sve to da promeni. Šta biste vi igrali da ste beli? Pogledajte ovu poziciju, razmislite i pronađite potez. Spasli biste topa. U ovoj partiji beli je igrao lovac A3. Razvio je svog lovca na A3, zatvarajući mogućnost crnom da stavi svog kralja na sigurno. Naravno, izgubio je topa, ali je zato iskoristio priliku i napao kralja damom e2, a crni se, naravno, zaštitio svojim lovcem e6. Ovdje bih se zadržao i vratio jedan potez nazad. Naravno, postojala je mogućnost da se crni i skloni svojim kraljem. Recimo, šta bi se dogodilo u varijanti da crni igra kraljem d7. Verovatno da bi i u tom slučaju usledio napad, dama g4 ponovni šah, napad na kralja i još jednom dilema, da li kraljem na c7 ili ponovo na e8. U slučaju da, recimo, kralj ide na c7, beli bi nastavio s pritiskom dao ponovni šah, prisilio još jednom kralja na neka polja i ovog puta vjerovatno bi crni nastavio prema polju b7. Ali sami taj dolazak na b liniju bi naravno uveo u igru i topa, tom b1 sa šahom, tako da sada nema puno izbora, kao što vidite lovac zatvara a6, pod šahom je i dama zatvara naravno polje c7, b8, Jedina nada je žrtva figura, da ne žrtvamo lovca, već vam stavimo damu. Nakon ovog poteza uslijedilo bi dama f7 šah. Da li je sad bolje ići na b8 ili se štititi lovce? Isti je rezultat, naravno, dama b8, kralj b8 bi prouzrokovao mat lovce d6. Ali, ajde, da vidimo i sa svaki slučaj šta bi se dogodilo da se nekako i možda pokušao zaštititi žrtvujući svog lovca na d7. Naravno, došlo bi do gubitke, do šaha, prisiljavajući kralja na b8 i još jednom lovac d6, šah i mat. Vratit ćemo se, tako reći, na početak ove pozicije. Vidjeli ste šta se desilo kralju na c7. Ako se vratimo taj potez nazad, kao što sam vam obećao, da vidimo da li bi bolje prošao da se još jednom vratio na polje e8. Naravno, samo ovo vraćanje kralja na e8 bi uvelo u igru topa. Top
E1 šah. Kako je bolje da se zaštiti? Pošto vidite da nema izlaska na polje F8 od strane lovca, nema izlaska na polje D7 od strane dame, da li je bolje da se štiti damom, izgubi damu, ili možda lovcem na E6? Vidjet ćemo prvu varijantu, a to je dama E7. Naravno, i tada bi beli morao da nastavi silovito. Tok bi uzeo damu, napao bi kralja, on je naravno branjen od strane lovca, dao bi šah, nema smisla ići na F8 jer bi došlo do krivenog napada, možda pokušaj sklanjanja kralja na D8, ali bi došli i dama u igru, jedina odbrana je lovac i nakon tog poteza dama uzima lovca, još jedno bi to bio kraj priče. Ako se vratimo tih par poteza nazad, vidjeli ste šta se desilo crnom da se štiti damom, da li bi bolje bilo da se štiti lovcem E6? I tada bi beli morao da preduzme drastične mere. Napad, top uzima lovca, daje šah, napad na kralja, još jednom dilema, pokušaj spasavanja kralja na polje D7 ili jednostavno pešak uzima topa. U slučaju da se kralj pokuša spase, da li bi imao vremena? Naravno da ne bi. Top E7, dvostruki šah i naravno mat. Pogledajte, dama, zatvara C8, top, zatvara sedmi red i zatvara E liniju. I naravno lovac zatvara D6. Vratit ćemo se tih par poteza nazad. Možda je bolje po crnog igrati pešak uzima topa. Da vidimo i tu varijantu. Pomeranje, naravno uzimanje pešakom, dovelo bi i damu na mesto pešaka sa ponovnim šahom. Sada isto nema se izbora, jedina odbrana je dama i nakon tog poteza još jednom zanimljiv mat. Vidjeli ste neke interesantne kombinacije koje nisu igrane, koje sam vam pokazao usput, a mi se sad vraćamo našoj partiji i nakon ovog napada damom, vidjeli ste crni se zaštitio lovcem E6. Šta je dalje igrano? Beli je odlučio da ipak eliminiše lovca A1. Crni je pokušao da razvije svoju damu, preteći lovcu A3 i nakon ovog poteza usledila je odbrana, dama B2 štiti svoju figuru i prebacuje težište napada na pešaka G7. Još uvek crni nema šanse da izvrši malu rokadu jer je tu taj lovac koji mu sprečava rokiranje na tu stranu. Zato se crni ipak odlučio da učini to i spoji svoje topove praveći veliku rokadu. Ali vidite da je kralj dosta izložen protivničkom napadu. Nema ispred sebe nikakvu pešačku strukturu. Naravno, Beli je to znao i on se sprema za napad. Stavlja topa iza dame, preteći ovom opasnom baterijom da ugrozi svog protivnika. Usledio je beg crnog, kralj D7. Ovdje ćemo da se vratimo jedan potez nazad. Šta bi se možda dogodilo da se u ovoj partiji nekako crni odlučio da eliminiše recimo ovog lovca D3? Opasnost je bila od kog napada? Od napada ove strašne baterije. Top, to jest i dama napadaju, dama B8, šah, kralj na D7. Uz ponovni šah topa, jedina odbrana je dama, kao što vidite kralj nema izlaska na D6 od strane lovca. Crni bi bio prisiljen da žrtvuje damu i izgubi partiju, top uzima C7 mat. Naravno, i to su neke zanimljive kombinacije i varijante koje nisu igrane u današnjoj partiji nakon pripreme ove opasne baterije. Crni se verovatno uplašio i pokušao da se spase kraljem D7. Beli igra lovcem, lovac E4.
Lovac preti pešaku C6, ali crni ne uviđa nikakvu opasnost i on odlučuje da igra F6, braneći se od napada dame i štiteći bar ovo malo pešaka što je ostalo. Evo nas u novom kritičnom momentu ove partije. Beli igra potez koji će prisiliti crnog da igra po njegovim notama i izgubit će partiju. Beli igra, lovac uzima C6, daje šah. Vratit ćemo se kasnije na kraju partije na ovu situaciju i pokušati da nešto analiziramo. Ali da vidimo prvo do samog kraja šta se dešavalo. Naravno, crni je prihvatio izazov. Uzeo je na C6. I bio je matiran damom B7 šah i mat. Naravno, ako se vratimo ovaj potez nazad, vidjeli ste šta se desilo crnom, pošto je uzeo ovog lovca, ne bi ništa bolje prošao ni da igrao ni na C7 ili C8, isti je rezultat. Ajde vidimo jednu varijanti, kraljem C7, usledio bi također mat, damom B7, šah i mat. Da se vratimo tih par poteza nazad, vidjeli ste ovaj posljednji fantastični napad belog, uz lovac uzima C6 šah, prisiljavajući tako reći crnog da igra to što treba, ali da li je postojao još nekakav fantastičan potez u ovoj poziciji? Razmislite, stavite i pauzu, a za vas nestrpljive isto bi bilo samo nešto drugačije da je beli za početak igrao damom B7 dao šah. Možda pokušaj da se zaštiti damom, ali tada bi mat bio lovac, uzima C6, šah i mat. A možda u ovoj situaciji pokušaj spasavanja kralja, šta bi se sada desilo? Sada bi dama E7 bio šah i mat. Znači, bilo kako bilo, suđeno je bilo crnom da bude matiran. Evo nas na kraju ove fantastične šahovske partije. Nadam se da vam se svidjela, nadam se da ste uživali u lepim kombinacijama i fantastičnom napadu belog. Toliko za danas od mene. Do sljedećeg snimka.